Fond za razvoj poljoprivrede kao pravno lice postoji, ali zato što je Ministarstvo financija dalo instrukcije da se ukupan nivo subvencija u narednoj godini ograniči, limitira na nivo subvencije u 2012. godini, i koji se odnosi na indirektne korisnike budžeta. To je knjigovodstvena onako procedura, a mi želimo da uvećavamo sredstva za poljoprivredu i u budžetu, kao što ste imali priliku na prošloj sednici da vidite, smo ih duplirali na 50 miliona dinara. Pravni osnov za to je da ide isplata iz budžeta preko budžetskog fonda. Zato se i osniva budžetski fond koji će vršiti isplatu tih subvencija, a Fond za razvoj poljoprivrede ostaje kao pravno lice koje će raditi neke druge stvari vezano za poljoprivredu.